sportski pozdrav i dobrodošli na revijalni deo ovogodišnje biznis lige. Na programu je odigravanje utakmice u kojima ćete moći da upoznate tri ekipe koje su bile najbolje plasirane. Krenut ćemo od treće plasirane ekipe, a to je Cafe Madona. Da odmah iskoristim priliku i da kažem da su za Cafe Madona nastupali sledeći igrači: Miroslav Kostić, Darko Daničić, Bojan Daničić, koji je inače i kapiten ekipe, Jovica Sinđić, Bojan Milovanović, Nikola Đuričić, Darko Stojić, Radenko Nikolić i Dejan Petković. Da ispratimo samo u akciju, Radenko Nikolić je odigrao odličnu loptu do igrača sa brojem 7, to je Bojan Milovanović, koji je postigao gol i 1-0 već za Cafe Madonu. Ovo je revijalna utakmica koja se odigrava u okviru biznis lige. Kao što sam rekao, Cafe Madona u plavim dresovima, dok je selekcija ostalih igrača koji sačinjavaju ovu ekipu selektirana od svih ostalih ekipa. Za nju su danas trebali da nastupaju Slavoljub Tripković, Vlade Grujičić, Dragan Ćitić, Dragan Đokić, Ivan Milutinović, Ljubiša Tomić, Hajrudin Rovčanin, Nikola Kovačević, Bojan Panić, Lazar Anitović, Milija Milosavljević, Miloje Lukić i Branko Jokić. Od ovih igrača večeras tu su prisutni Miloje Lukić, zatim Kovačević, Živković, Prinčevac. Kao što ste videli već u prvom minutu, da kažemo, domaća ekipa, ekipa koja je osvojila treće mesto u ovogodišnjem takmičenju biznis lige, vodi 1-0. Na kraju biznis lige tabela je izgledala ovako. Prvo mesto je osvojila ekipa Divija sa 22 pobede, 2 nerešena i 2 izgubljene utakmice, uz impozantnu gol razliku od 161 dat i 87 primljenih golova, ukupno osvojenih 68 bodova. Drugo mesto zauzeo je Kvisko, 20 pobeda, 2 nerešene i 4 poraza. 180 golova su dali, a 103 primili, osvojili 62 boda. I evo sada drugog gola koji je postigao Darko Daničić. Treće mesto, kao što sam rekao malo pre, osvojila je Cafe Madona. 18 pobjeda, 2 nerešene i 6 poraza, uz 178 postignutih golova, 118 primljenih. Revijalni deo je zamišljen na sledeći način. Na početku utakmice najbolji golman biznis lige Miroslav Kostić dobio je pehar od organizatora ovog turnira. Kasnije će za najboljeg sudiju biti proglašen Nebojša Vučićević, dok ćete u drugom delu programa videti ko je najbolji strelac, a ko najbolji igrač ovogodišnje biznis lige. Nikolić. Lepa lopta Nikolića, još lepši pokušaj igrača sa brojem 4. To je Nikola Đuričić, strelac prvog gola za ekipu Madone. Pokušao je petom da savlada golmana selekcije biznis lige, ali nije uspeo u tome. Ostaje 2-0. I evo sada autogola. Revijalna utakmica, revijalni golovi. Prinčevac je pokušao špicem da savlada Kostića, koji potvrđuje zbog čega je bio najbolji golman biznis lige ove godine. Polako se skupljaju bivši fudbalski jasovi Užica u balonu da pogledaju ima li novih talenata. Upravo je jedan pokušao da postigne gol. Miloje Lukić. Nikolić. Slobodio se Živković i dalje Nikolić. Bojan Daničić. Iz prve do strelca prvog gola Đuričića, još jednom Daničić.
uspeli su nekako, da kažemo, Crveni da se odbrane. I evo Kostića. Lepo se Kostić oslobodio Živkovića do Darka Daničića. I evo najboljeg strelca Živkovića koji nije uspio da se oslobodi Bojana Milovanovića. Još jednom Bojan Milovanović. Darko Daničić. Đuričić i 4-0. Drugi gol ovog igrača. 4-0 za ekipu Madone. Ekipa je učestvovalo u ovogodišnjoj biznis ligi. Kao što si rekao, prve tri ekipe su bili Divi, Kvisko, Kafe Madona. Učestvovali su još i Magija, Spektar, Lucky Taxi plus Rolex, Balon plus Kolori, Globus, Bajtek, Fotozvezda, Kopaonik, KMF 92, Valjonica Bakra i Donatello. I evo prekršaja Darka Daničića nad Prinčevcom. Još jednom Živković. I sada je najbolji sudija biznis lige Nebojša Vučićević svirao time out dok je Lukić vezao svoju patiku. Još jedan pokušaj Lukića, sigurni Kostić, Nikolić petom, ali ta lopta završava u autu. Zanimljivo za mali fudbal u balonu da se igra sve dok lopta ne pređe preko drvene ograde koja je visoka možda nekih metar. Dakle, lopta je non stop u igri, nema izašle, traži dosta spremnosti od igrača koji učestvuju u ovoj igri. Takozvana Martinela. I evo pokušaja Đuričića da uposli Milovanovića, nije prošla. Zatim u brzoj kontri je bio Živković i Lukić, nisu ni oni uspeli. Kostić na drugu stranu, ali usamljeni Đuričić. Nekako lopta dolazi do Darka Daničića koji pokušava da ugrozi golmana selekcije. Balona nije uspeo u tome, ostaje 4-0 za Kafe Madonu. Lukić, pokušao Lukić da prođe po desnoj strani, zaustavlja ga Daničić, brzo je to Lukić izveo. Živković, još jednom Lukić, Prinčevac. Stojić izgubio loptu. Šalje na drugu stranu do Prinčevca. Prinčevac kombinuje sa Živkovićem. Na levoj strani se otvara Kovačević. Nije to video Živković. Zadržao je loptu u svom posedu. Još jednom Živković. Prinčevac. Lukić i dvostruki strelac Đuričić u duelu. Uspeo je Đuričić da oduzme tu loptu od Lukića i na kraju videli ste kako se sve završilo. Visoko preko gola je šutirao igrač sa brojem 6, Stojić. Lukić. Lepa lopta na levu stranu prema Prinčevcu, nije to prošlo i loptu hvata golman Kostić. Daničić Darko. Sinđić je pokušao da doda loptu do Nikolića. Još jednom Lukić. Prinčevac. Živković. Kombinuju Živković i Prinčevac bez neke posebne tačnosti. Evo sada brze kontre. Nije prošlo ni to čak. I evo sada prilike za kontru da se postigne prvi pogodak. Videli ste kako je sve završeno. Lopta pripada golmanu Kostiću. Nikolić. Darko Daničić.
Dalje Darko Danišić do Sinđića. I evo sada kontra 2-1, lopta do Živkovića. Nije to lepo primio Živković. Možda mu je i slabo uputio njegov saigrač loptu. Živković je pokušao da prođe pored Petkovića, koji je načinio prekršaj nad Živkovićem. Rešava Sveto Petković, izbacivši loptu na suprotnu stranu do golmana Crvenih. Kolega do kolege. I evo sada pokušaja da se ugrozi još jednom golman Crvene selekcije. Igra sa brojem 4. Đuričić. Živković uspio da preseče taj napad. Prinčevac. Kovačević. Živković. Dobar udarac Živkovića, ali Kostić odlično interveniše. Izbacuje loptu u korner, koji je brzo izveden. I evo sada kontre. Pokušao je dvostruki strelac Đuričić da ugrazi golmana, uslovno rečeno, gostujuće ekipe. Ovaj odlično intervenisao, izbacio loptu u aut, koji je brzo izveden. I evo sada kontre, Prinčevac. Mali fudbal, odlikuje brza, dinamična igra. Kovačević, video je to sudija i dosudio je igranje rukom od strane Kovačevića. Prozreo je nameru golman Crvenih, presekao ovu dobru loptu igrača sa brojem 4, Nikole Đuričića. Veoma mali broj posetilaca večeras ovde u balonu, što je odlikovalo i samo takmičenje na što su se žalile sve ekipe koje su učestvovali u biznis ligi. Nastavlja se utakmica, Kovačević, Živković. Evo Kovačevića, lepo su odigrali Živković i Kovačević. Daničić ispred Živkovića, koji pokušava da uposli nekog od svojih igrača. Lopta se vraća do Kovačevića. Sinđić, Đuričić. Izborio se Đuričić za tu loptu. Evo Petkovića. Dalje Petković u posjedu lopte. Đuričić je pokušao da ugrozi gol Crvenih. Nije to prošlo i evo prilike za novu akciju. Prinčevac. Pokušavaju iza leka Crveni da ugroze Kostića. Za sada nisu uspeli to ni jednom da učine. Rezultat 4-0 za Kafe Madonu. Kovačević, Živković. I evo odličnog udarca Živkovića. Vođa navale fudbalskog kluba Sloboda, koji je potvrdio zbog čega je najbolji strelac ovogodišnjeg ciklusa biznis lige. Postigao je čak 85 golova. Darko Daničić odlično prolazi dva igrača. Na kraju gubi tu loptu i evo prilike da se smanji rezultat na 4-2. Nije uspeo i sada Kafe Madona kreće u kontranapad. Borba Prinčevca i Petkovića, koji je na kraju izašao kao pobednik, uspeo čak i da šutira. Vrati loptu do Darka Daničića, koji će organizovati nov napad za Kafe Madonu. Bojan Daničić prema bratu Darku, koji je pogodio stativu. I evo prilike za kontranapad Kovačević. Bojan Daničić uspješniji u tom duelu. I evo sada još jedne prilike za Kafe Madonu. Petković izblokiran. I evo sada kontre. 3-2. Sam je na drugoj strani Živković, dolazi do te lopte. I dalje Živković, strelac do sada jedinog pogotka za svoju ekipu. Izborio se Bojan Daničić za tu loptu, mnogo brži sada u ovoj situaciji je bio
Nikola Đuričić, lopta se odbila od Martinele na nogu Bojanu Daničiću, koji je pokušao da postigne svoj prvi pogodak, a peti za svoju ekipu. Nije to prošlo i ovog trenutka sudija Nebojša Vučićević odsvirao je kraj prvog poluvremena koje je Kafe Madona dobila rezultatom 4-1. Počinje drugo poluvreme utakmice između Madone i selekcije balona crvenih. Nikolić, Daničić. Lepo su pokušali sada igrači Madone da proigraju ovo. Osujetili su to igrači u crvenim dresovima i pokušat će da malo bolje krenu u napad. Da ugroze po drugi put najbolje golmana u današnjoj, u ovogodišnjoj ligi, što su sada i uspeli. Još jednom je Živković zatresao mrežu Kostića i smanjio rezultat na 4-2. Za one koji su se sada uključili, ovo je revijalni program završnice biznis lige koja je odigrana u toku prošle i ove godine. Ovo je treća godina za redom kako se igra biznis liga. O tome ćemo malo kasnije. Odličan pokušaj ovo sada bio Darka Stojića. Lopta je završila pored leve stative. Nikolić je lepo primio loptu ispred Čubrakovića. I dalje Nikolić kod lopte do Bojana Daničića. Napada ga agresivno Živković. Nije uspeo da oduzme loptu od Daničića. Čubraković na kratko oduzima tu loptu. Evo Daničića. Veoma loše Daničić. I na kraju golman crvenih pokušava da uprosti Živkovića. Ne prolazi čak ni to. Odlična sada intervencija golmana Živkovića. Nikolić je pokušao do Stojića. Još jednom sada napada Milovanovića. Odlična lopta do Stojića koji lagano postiže gol pored nemoćnog golmana Bobana Živkovića. 5-1. Utakmica revijalnog karaktera između treće plasirane ekipe Kafe Madona i selekcije balona. Lepo Nikolić petom prema igraču sa brojem 7, Milovanoviću. Ovaj vraća do Nikolića. I evo sada Čubrakovića. Dalje Čubraković u posudu lopte, malo se spetljao i izgubio je. Lepe kombinacije, lepe sada kombinacije ekipe Kafe Madona. Ali lopta dolazi do Živkovića strelca, oba gola i ovoga puta i trećeg gola za svoju ekipu, strelac Živković. 5-3. Kostić, Nikolić. Još jednom Daničić. Đuričić je pokušao da uposli Milovanovića, presekao to Lukić, ali izgubio Lukić tu loptu i evo sada prilike za šesti gol, što je i učinio po treći put Nikola Đuričić. 3-6. Kafe Madona vodi protiv selekcije balona rezultatom 3-6. Lukić još jednom gubi loptu na centru, ali po mišljenju sudije Nebojša Vučićevića, to je bio prekršaj.
Rani golman Živković izbacio loptu daleko u kontru prema Čubrakoviću, bolje se snašao od njega Daničić, izbacio tu loptu u korner Živković kod lopte prema Kovačeviću, ali uz pomoć stative golman Kostić hvata tu loptu koji je u brzoj kontri pokušao da uposli svog saigrača sa brojem 6 Stojića, nije sve to prošlo i evo vidite koliko se brzo i dinamično igra, već lopta na drugoj strani. Daničić, lepo petom, sada odigrava Stojić prema Petkoviću. Lukić prema Živkoviću, koji s prve dobro šutira, ali na njegovu žalost lopta prolazi pored gola. Trostruki strelac za svoju ekipu, Živković. Nikolić sada spretniji, življi, brži od Živkovića i na kraju je sudija Vučićević video da je Radenko Nikolić igrao rukom, već je kod lopte Živković. Lepo je sada prosledio loptu do Čubrakovića, ali je Kostić još jednom dokazao zbog čega je najbolji golman ovogodišnjeg ciklusa biznis lige. Lukić. I dalje Lukić. Bolju je duela od njega Petković, koji je tu loptu oduzeo, ali je ubrzo i izgubio. Još jedan udarac iz ugla za Crvene. Kovačević. Živković. I dalje Živković. Lepo Živković prolazi dvojicu igrača na kraju. Je pogrešio u dodavanju, evo sada brze kontre ekipe Cafe Madona, treće plasirane u ekipe u biznis ligi. Sada je igrač sa brojem 7, Bojan Milovanović spasao, čist pogodak. Prinčevac, Živković, pokušao Živković iz prve, Duglas i Kostića, nije uspeo. Lopta već na drugoj strani, udara u konstrukciju balona i to je aut za ekipu Crvenih. Prinčevac vraća do golmana Živkovića. Kovačević je veoma loše primio ovu loptu, u stvari nije ni primio. I evo sada vidite šta se dešava posle lošeg prijema. Lopta se odbila do Đuričića. Ovaj odigrao loptu do, prostite, to je Stojić odigrao loptu do Đuričića koji je postigao 7. gol za svoju ekipu i dolazimo do rezultata 7-3. Živković. Čubraković. Živković u duelu sa Radenko Nikolić i evo sada 4. gola. Lepo se Živković izborio za ovu loptu, uspeo čak i da centrira. Najviši u skoku je bio Čubraković i postigao 4. gol za svoju ekipu. Smanjio je rezultat na 7-4. Cafe Madona, selekcija balona, 7-4. I evo sada gola Dejana Petakovića, 8-4. Na terenu u ekipi Cafe Madona Kostić, Nikolić, Darko Daničić, Petaković, Sinđić. I evo sada izvanrednog gola Živkovića koji još jednom potvrđuje zbog čega je najbolji strelac biznis lige. Kao što sam malo pre rekao, postigao je u biznis ligi 85 golova. 6 minuta do kraja ove utakmice, prve revijalne utakmice. Odlično je sada Darko Daničić uposlio Milovanovića koji postiže 9. gol za svoju ekipu. Rezultat 9-5. Živković, Prinčevac, Kovačević. Još jednom Prinčevac.
prema Čubrakoviću. Kovačević, Živković, Prinčevac, još jednom Kostić dobar u intervenciji. Lopta završava u rukama golmana Kostića. Darko Daničić. Sinđić. Dobar pokušaj Sinđića. Lopta dolazi do Đuričića. I dalje Đuričić sada okružen dvojicom igrača u crvenim dresovima. Gubi tu loptu. Sam je Živković. Video je to Čubraković. Nesebično je sada uposlio Živković na drugoj strani Kovačevića koji nije uspeo da savlada golmana Kostića. I evo brze kontre, Petaković. I sada Sinđić nije uspeo da samo sa 2 metra upaci tu loptu u mrežu. Odmah brza kontra, Kovačević dodaje loptu do golmana Kostića. Daničić, Đuričić. Prostite, ovo je Stojić, Nikolić, Darko Daničić, poigrava se Darko Daničić tu pored Čubrakovića i Prinčevca, nekako daje loptu do Nikolića, još jednom Darko Daničić, sada je Prinčevac bio bolji u ovom duelu, oduzeo mu loptu, Kovačević pokušao na trenutak da uposli Živkovića, sve je to presekao kratko, vidite kakva je to borba. Na kraju prekršaj za crvene, pokušao je Prinčevac na brzinu to da izvede, nije sve to prošlo i lopta pripada još jednom ekipi u crvenim dresovima. Prinčevac, Živković. Odlično je sada presekao sve to Stojić, Nikolić, kontra 3-2, još jednom Stojić, Nikolić, prošla mu je lopta ispod noge, ko je brži, Kovačević ili Daničić, Daničić. Evo Nikolića i još jedan gol koji postiže Radenko Nikolić, bivši igrač fudbalskog kluba GP Zlatibor. Sada igrača Bana iz Raške. Rezultat 11-6. I dalje Darko Daničić. Evo sada borbe tu između dva igrača, do nje dolazi i Sinđić. Odlično se Sinđić oslobodio jednog igrača crvenih i još jednom nespretno promašuje gol sa samo 2 metra. I evo da vidimo šta se dešava. Kostić uhvatio loptu i pokušat će da naprave još jednu dobru akciju igrači Kafe Madona. Sinđić do Stojića koji je pogodio golmana Živkovića na golu. Nema promene rezultata. 11-5. Prinčevac uspeo je sve to da zaustavi Jovica Sinđić i na kraju sve to raščišćava golman Kostić. Sinđić, lep pokušaj Sinđića, ali ova lopta završava iznad gola golmana Živkovića. Još jednom Živković prema Prinčevcu koji gubi tu loptu. Kostić rešava sve to tako što izbacuje loptu van igre. I evo sada kreće golman Kostić u napad. Evo ga još jednom Kostić. Loše Kostić sada šutirao golmanski, ali sve što Sinđić nije uradio u prethodna 3 puta učinio je sada sa mnogo, mnogo veće daljine nego što je mašio. Promašio je 2 puta sa 2 metra, a sada je sa nekih 15-16 metara pogodio gol golmana Živkovića. 12-5. Daničić. Pokušao je sada Đuričić da proigra svog igrača, svog saigrača Bojana Daničića. Nije sve to prošlo. Evo prilike za još jednu kontru. Darko Daničić do brata Bojana. Đuričić i još jedan gol Đuričića. 13-5.
a sudija Nebojša Vučićević, kao što smo rekli, najbolji sudija ovogodišnje biznis lige, označuje kraj ove prve revijalne utakmice gde je Kafe Madona, koja je osvojila treće mesto u biznis ligi, savladala selekciju Balona u crvenim dresovima rezultatom 13-5.